Izvođači su nastupili sa žanrovski raznovrsnim programom. Veče kamerne muzike donelo je publici prepuštanje kompozicijama Haydna i Bera, ali i Dejana Despića i Isidore Žebeljan, koja je ostavila nemerljiv trag kao naša najbolja kompozitorka. Oboa, violončelo, ali i magična harfa uz flautu plovili su od klasicizma do savremenih muzičkih pravaca koje je Srbija upravo zahvaljujući Isidori Žebeljan dostigla u klasici. Apsolutno da smo odgovorili, ja bih čak rekao da smo na samom vrhu i sama muzika Isidore Žebeljan nas predstavlja celom svetu, tako i mi izvođači vrlo rado volimo da izvodimo naše kompozitore i da se predstavljamo na najbolji način. Čućete kompozicije, odnosno to je pesma Čudo šarganu za obou i harfu, Felicia za flautu i harfu, također imamo kompoziciju Dejana Despića, također naš akademik, u duše živi, meditacija na narodnu pesmu, narodnu melodiju za obou i harfu i repertoar, tako lepo ste rekli, kreće se, da kažemo, svetskog romantizma prema srpskoj umetničkoj muzici. Flautistkinja Mina Cvetković ostvarila je mnogobrojne uspehe i još tokom studija učestvovala je i osvojila 17 nagrada na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Filip Tomić, posle uspješnog školovanja za violončelo u Kragujevcu, studije nastavlja u Moskvi, a zatim u Kelnu. Doktorske studije završio je u Dortmundu. Marko Marković je obou diplomirao na filmu u klasi profesora Borislava Čičovačkog. Izvođač bogatog iskustva, član je evropskih filharmonija, ali i druga je oboa Orkestra Narodnog pozorišta u Beogradu. I Gorana Ćurgus je solo harfistkinja Beogradskog narodnog pozorišta, autor je izvođač muzike za dokumentarne filmove. Poslednjih godina posvećena je muzičkim radionicama za decu iz osetljivih grupa.